što sam čula da je preko 4 miliona. Ja sam u penziji. U penziji. Dobro bi mi jako došlo. Da. Pa razmišljio bi na ovo. Tako da ne. Tako da ne. Sve bi došlo. Da. O, mislim da je negdje preko, kako se to kaže, 4 miliona i nešto. A ne bih, više od pola bih dala u humanitarno. Meni dovoljno trećina, ostalo bih da. Pa stvorio bih bolji posao. Mislim, stvorio se i bolji posao. You did win on lotto, like, would you leave your job and would you, yeah, what would you do with the money? I'd give a lot to charity. Bullshit. And I'd probably have to buy my wife some handbags and shoes and a holiday. Prvo je rekao da bi dao da dobro tvoje zrga, to laže. A kaže, onda bi kupio svojoj ženi ovaj torbe i ne znam šta još. Handbags and cipele. Thank you. Thank you. Thank you very much. Goodbye, Serbia.